Naslijedili smo mi to od naših predaka. I zato dobro znamo da je porodica zasnovana na jakoj tradiciji i požrtvovanosti koje je svojstveno našem narodu. A rađanje novog života pravi je temelj države i garant moralnog zdravlja našeg društva. Sačuvati i podržati porodicu naša je sveta obaveza. Stvaramo najpovoljnije uslove za rađanje i vaspitavanje djece. Za potpunu podršku porodici, Ministarstvo porodice, omladine i sporta.